Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas radove na izgradnji nove COVID bolnice u vojnom kompleksu Zemun Ekonomija na Batajničkom drumu u Beogradu. Kako ide u Evropi, plašim se da će doći i kod nas. To je veliki, ne mali problem. Ja sam ponosan na vas. Srećan rad vam želim, rekao je predsjednik radnicima na gradilištu. Srećan sam, nisam znao da će to bude ove veličine, bit će impresivna bolnica. Predstoji nam i teška jesen i zima, kao i cijeloj Evropi i svetu. Uložili smo nešto više od 4 milijarde u ovaj objekat i još oko 2 milijarde u objekat u Kruševcu. Zadovoljan sam što smo uključili srpsku građevinsku industriju. Pre 2 mjeseca stavili smo na livadi, sad je konstrukcija vidljiva. Goran Stevanović misli da ćemo imati brojne infektivne bolesti u budućnosti. Pravimo multifunkcionalni objekat, a koristit ćemo kapacitete, bit će veliki broj ležajeva, rekao je predsjednik Vučić.